Potom kaže ovdje, autor kaže, Imam Buharija naslovio, kaže, poglavlje u ovaj svome sahihu, babu men aftare fi seferi li rahun nas. Poglavlje kaže, ko prekida post na putu da bi ga ljudi vidjeli. Potom je spomenuo hadis Ibn Abbasa, kaže, koga bilježi Buhari u sahihu, tako, kaže, krenuo je poslanik, salosaneme, iz Medine prema Mekke. Pa kad je došao do Usfana, zatražio je posudu u kojoj je bilo piće, bilo voda, šta je već bilo, i digao i pio pred ljudima da ga vide. Pa je tako šta prekinuo post. A kaže, to je bilo u Ramazanu. To je bilo šta u Ramazanu. Kaže autor, ovo je dokaz, a kada dođe dokaz, ali tako padaju u vodu sva druga mišljenja. Dokaz je da je poslanik prekinuo šta post na putu. Međutim, je li to dokaz? Ispravno je da nije. Kako nije kad je poslanik sam prekinuo šta? Na put. Allahu poslanik sam kad je krenuo iz Medine. Medina, Mekka. Ta razdaljina. Usfan bude bliže Mekki puno. On je neki 80 km od Mekke. A od Medine možda bude 350. Je li mogao poslanik sa taj dan zapostiti kod kuće? Je li mogao? On je pod raznom. Ta opcija nije postojala. Pa čak ni Omerova pošta to nije mogla ispoštovati. Znate Omerovu poštu? Omer je prvi koji je napravio poštu. Omerova pošta. On bi napravio, znači, poštu, telegram kada šalje. Ovi stari znaju šta je telegram, ovi mlađi su samo čuli. Zato. On je imao, znači, stanice. Odmara se konjanik jedan. I zna tačno koliko konj može izdržati onoga brzog jahanja. Ne znam, sahat vremena. 60 km da pređe, 70. I dolazi do naredne stanice, na drugoj narednoj stanici čeka odmoran jahač, odmoran konj, preuzima pismo. I otprilike kada to izračunate, ovaj, Omer je imao poštu bržu nego naše. Pitajte penzionere pa ćete vidjeti da se slažu sa ovom. Ima, ja mislim, ako nema disertacija na to šta je Omer sve prvi uveo. Radi Allahu te alanu. Pa je poslanik nije mogao nikako zanijetiti post u Medini i doći dokle. Sa ljudima, ide da dođe sa ljudima do Usfana, znači da domak Mekke, neki 80 ili 90 km, nije bitno koliko je sad Usfan, koliko je daleko. Nego je, znači, taj nijet je za post bio gdje? Na putu. A mi govorimo ovdje o pitanju čemu? Prekid posta kada čovjek nijeti post gdje? U mjestu boravka pa iziđe na put. Pa 102 različita fikska pitanja. Razlikuju se. Onaj ko nam nijeti na putu pa želi da prekine, ima pravo definitivno. Ali ispravno ovo što autor kazao, da ima pravo da se prekine, znači da se koristi ta olakšica. Isto ovaj hadis je dokaz, ne ide u prilog onima koji kažu da se na putu ne može šta postiti. Jel postio poslanik slavu na putu? Što bi prekidao posta koje postio? Što bi digao posud, da on je to namjerno uradio, znači, da vidi da ljudi, da se ugledaju na njega, da svako koji ostaje manje i najmanju poteškoću da prekine, ima pravo da prekine post. Ako je on kao najbogatije, najbogobojaznije Allahovo biće i najbogatiji imanski, ako možemo kazati tako, ovaj prekinuo post, pa može svako nakon njega. Pa je to uradio, čak i ne prilike, kada je prekinuo tako post, ljudi nisu prekidali, kaže, to su nepokornici. Jer je bilo stanje takvo da nalaže da se prekine post.